Džudista Mladen Vuković je evropski šampion u kategoriji veterana do 90 kg. Vuković je predsjednik džudo kluba Borac, on i predsjednik skupštine džudo kluba Borac Mile Šikman. Naši su gosti povodom ovog velikog uspjeha. Prije svega, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našlo. Dobro jutro, gospodin Šikman. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Čestitke šampionu, izuzetan uspjeh u Sloveniji i naravno, podrazumijevajući početno pitanje, kako se osjećate evo, nakon prespavane noći? Hvala vam na pozivu i hvala svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Osjećaj je sjajan, biti evropski šampion, biti na postolju. Ne mogu da opišem, ovo je jedna kruna moje dugogodišnje karijere koja traje nemalo 30 godina i mislim da je ovo jedan veliki iskorak i velika poruka i mladim generacijama da se bave judo sportom, da uživaju judo sportu i da se razvijaju kroz judo sport. Biti evropski šampion, to je nevjerovatno san svakog sportiste, naravno, koji ima mogućnosti da dođe do evropskog svjetskog šampionata ili olimpijskih igara, ali kad kažemo u kategoriji veterana, treba da znamo da je to izuzetna konkurencija bila, pa bih vas zamolio da kažete koji detalj više. Pa znate kako, ja sam se borio u kategoriji do 90 kg, to je kategorija M3 od 35 do 45 godina. U mojoj kategoriji 16 takmičara iz 12 zemalja. Prvu borbu sam imao sa Italijanom koji je prvak Italije, njega sam efikasno pobjedio na ipon. Drugu sa domaćinom Slovencem, veoma teška borba i moj skor na Vazari. I nakon toga polufinalna borba, po meni najteža, sa Francuzom, čovjek koji je iz Paris Saint-Germaina, znači kluba iz Pariza. Njega sam pobjedio na Vazari i na taj način ušao u finalnu borbu. U finalnu borbu imao sam Poljaka, izuzetno snažnog čovjeka, muškarca, velikog šampiona i Poljske i šire učesnika i dvije olimpijade 2004. Dakle, dva puta je učestvovao na olimpijskim igrama, što potvrđuje. 2004. i 2008. Znači, to govori o njegovom kvalitetu i to je stvarno impozantan. I ja, po meni, smatram da mi malo i podcijenio njegovo ponašanje prije borbe i u toku borbe, ali eto, efikasno kad završio na ipon, što stvarno govori o... Za manje upućene, dakle, na najatraktivniji mogućni način ste ga porazili, nešto poput makazice ili voleja u fudbalu. Pa tako je, bilo je minut borbe je bio i ja sam efektivno uradio jednu kombinaciju, ostao Gari Haregoši i na kraju sam ga efikasno završio na ipon. O svemu govori da je on ostao da leži neki 20 sekundi nakon mog slavlja i slavlja moje ekipe, on je ostao da leži na podu i jednostavno i na postolju mi je poručio see you in Sarajevo, pošto Sarajevo je domaćin Judo Savez Bosne i Hercegovine na čelu sa Ognjenom Pavlovićem je dobio domaćinstvo Evropskog prvenstva za veterane iduće godine koje će biti održano u Sarajevu. Hoćete li rivalu kojeg ste pobjedili tako atraktivno dati tu mogućnost za revanš eventualno? Pa znate kako, sad vi birate. Naredno prvenstvo, ja sam njemu rekao see you in Abu Dhabi. On kaže why in Abu Dhabi. Ja sam rekao u Abu Dhabi ove godine je svjetsko prvenstvo i ja kao evropski šampion sam se kvalifikovao za to prvenstvo i ta mi medalja fali da zatvorim neku svoju takmičarsku priču, tako da se nadam da ćemo u novembru obezbijeti sredstva i da se vidimo u Abu Dhabiju i da ću donijeti jednu od medalja, ne obećavam zlato, ali nadam se da će biti medalja za našu Banja Luku i našu Republiku Srpsku. I sam odlazak na tu najveću planetarnu smotru bio bi izuzetan u tom takmičarskom smislu, naravno, a očekujemo i medalju, jer šta bi drugo navijači nego da hrabre svoje najbolje sportiste. Pa tako je, sam odlazak na svjetsko prvenstvo je kruna karijere, naravno i olimpijske igre, to je najveći level, ali svjetsko prvenstvo je jedna kruna karijere gdje učestvuje preko 1000 takmičara iz cijelog svijeta, iz nekih 60-70 zemalja i stvarno samo učešće je velika stvar za nas, za naš klub i za našu Banja Luku, ali eto, ja se nadam, evo već uskoro ću da krenem neke ozbiljne pripreme. Profesor Šikman me podržava maksimalno i moj klub, tako da nadam se da ćemo pronaći ta sredstva da odemo u Abu Dhabi
i da se vratimo sa odličjem. Nadamo se da će tako i biti. Profesore Šikman, s kakvom ste vi emocijom ispratili taj meč i informaciju da je Vuković šampion u ovoj izuzetnoj konkurenciji? Pa mi smo gledali u uživo prijenosu sve borbe našeg trenera Mladena Vukovića. Moram priznati da su to i djeca gledala, članovi judo kluba Borac, najmlađi judisti. I zaista je bilo jako uzbudljivo i sreća je bila. Dijeli smo sreću mi ovdje koji smo bili u Banja Luci. Beskrajno smo se radovali tom uspjehu jer znamo koliko je teško uopšte doći do evropskog takmičenja pod broj 1. I samo učešće na jednoj takvoj smotri mnogo znači za svakog sportistu, a s druge strane onda koliko znači osvajanje medalja i koji je to podstrek, evo to mogu da kažem iz prve ruke za naše najmlađe članove, koji je to podstrek za njih da se nastavi baviti judo sportom i doček koji smo dočekali za našeg trenera je za njih mnogo značio i tako dalje, tako da zaista višestruka je korist i od učešća i od ove medalje, ne samo za Mladena kojem od srca i ovaj put evo, javno čestitam, nego za sve, ne samo iz našeg judo kluba Borac, nego sa svu djecu drugu koju treniraju ovaj sport, da vide da je ovaj uspjeh moguć. Evo, gospodin Šikman, upravo to što ste rekli, nema većeg posticaja, čini mi se, i za članove vašeg judo kluba, kada vide ovaj spektakl, ovakav uspjeh i kada znaju da ih trenira najbolji u toj kategoriji. Tako je, to je zaista, zaista nema cijenu, tako da kažem, i daje toj djeci, šalje im najbolju poruku, uliva im nadu i povjerenje da i oni jednog dana mogu tako da nastupe i da osvoje medalju i da donesu medalju u klub i da im i organizujemo doček kako se to inače radi za osvajače medalja. Koliko su talentovani u ovom momentu i koji su njihovi dometi, je li prerano procijeniti kada je riječ o najmlađim? Pa mi uglavnom radimo sa kategorijom pionira, mlađih pionira, to su kategorije u našem klubu i to su djeca koja praktikuju judo kao sport, kao vid zabave, uključuju se naravno ovi koji su talentovaniji na takmičenja, donose, osvajaju medalje i tako dalje, ali ono što je suština jeste da koristim ove prednosti judo sporta, jer je judo proglašen kao sport koji je najbolji za psihomotorni razvoj djece do 12. godine života, tako da sada smo u toj fazi, a očekujemo u nekoj budućnosti da judo klub Borac stvara i pravi prave šampione, kako je to nekada i radio judo klub Borac u svojoj 23 godine dugoj istoriji od kad postoji ovaj judo klub. Evo, gospodine Šikman, prije koju godinu vas dvojica ste preuzeli faktički i upravljanje ovim klubom. Između ostalog, ističete se time što u vašem klubu treniraju i djeca s poteškoćama u razvoju. Pokazali su se kao vrsni sportisti, dolaze na svaki trening tako rado i tako spremno, što je već šampionski nivo. Pa jeste, evo, mi smo prelaskom da treniramo u prostorije centra zaštiti me, došli na jednu ideju da organizujemo takozvani inkluzivni judo, odnosno da ponudimo toj djeci mogućnost da izaberu judo kao sport i da ga kasnije praktikuju kao vještinu. Budući da ni sami nismo imali više informacija, iskustva u radu sa tom populacijom, mi smo pripremili jedan program koji smo prilagodili za djecu sa smetnjama u razvoju, a uradili smo ga na bazi programa specijalne olimpijade za judo sport po tim propozicijama i uz, rekao bih, sigurno godinu dana pripreme, mi smo zajedno sa rukovodstvom Centra zaštiti me i roditeljima, naravno, djece s poteškoćama u razvoju, krenuli pomalo probno pilot projekat, da vidimo kako će to izgledati i već sada nakon, evo, skoro dva mjeseca mogu da kažem da smo prezadovoljni rezultatima, da im sami nismo očekivali na koji će način se razvijeti ova aktivnost, što nam je dalo, evo, posticaj da nastavimo, da razvijamo ovu aktivnost i baš kolega Mladen će naredni ponedjeljak učestvovati na jednom specijalnom seminaru Evropske judo unije koja je baš posvećena adaptivnom, odnosno inkluzivnom judo. Tako da ćemo se unaprijediti i u, da kažem, trenerskom dijelu i ova dosadašnja iskustva koja imamo, da nastavimo toj djeci da dajemo priliku i mogućnost da praktikuju judo, a možda jednog dana i neko od njih učestvuje na specijalnoj olimpijadi kao zvaničnom oficijalnom takmičenju za djecu sa smetnjama u razvoju. Naravno, to bi bilo lijepo da imamo predstavnike i
i da imamo još neke šampione. Poznato je da je to novitet zapravo i za te mališane i za vas pedagoge i prije svega trenere. Sama činjenica da ne odustaju od treninga, što je očekivano naravno i u svim kategorijama, već je dovoljno dobar pokazatelj, a vi sami ste izjavili kad ih vidite da su svi obukli kimono i kako to se je, ophode prema odjeći i uopšte to vješini. Za tu djecu je to veliki uspjeh, znate, onaj moment kad oni obuku kimono, izađu na tatami i poklone se, to je za njih kao da su osvojili medalju. Tako da i mi smo bili tu pomalo sa strepnjom kako će to sve da izgleda, ali evo danas se samo povećava broj članova, znači kontinuirano povećavamo broj članova, niko nije odustao, mi smo uspjeli sve jednom djetetu da obezbijedimo kimono, da ih obučemo u kimono i da radimo. Sad prelazimo u drugu fazu po našeg programa, radimo strogo po programu koji smo pripremili i postepeno uključujemo djecu iz kluba, tako da je to sad, da kažemo, jedna posebna dimenzija, jer djeca najviše vole djecu, najviše se raduju djeci i moram priznati da su i naša djeca iz kluba to izvrsno prihvatila, djecu sa njihove vršnjake, tako da stvarno imamo jedno zadovoljstvo da radimo tu vrstu programa i tu sreću i blagodat koju šire i donose djeca sa smetnjama u razvoju, mislim da je to jedno najveće bogatstvo koje čovjek može uopšte da doživi. To je moje lično iskustvo koje sam imao priliku da doživim kroz ovaj rad sa ovim projektom inkluzivnim životom. Naravno, time ste dokazali da ste šampioni na još jednom nivou koji se ne može vrednovati ni medaljama, ni plemenitim metalima, bilo čim, samo po sebi je šampionstvo. To je evo upravo bio i naša ideja, i naša ideja vodilja, znači da damo naš doprinos toj populaciji, da možda pokažemo i primjer i drugim sportskim klubovima i drugim, da kažem, disciplinama, da se i oni evo oslobode, mi ćemo tu biti sigurno od pomoći, da prenesemo naše iskustvo, da ta djeca imaju pravo zaista da izaberu ravnopravno sport kojim žele da se bave, a mi smo tu da im omogućimo da i ostvare tu svoju jednakost u granicama njihovih, naravno, sposobnosti i tako dalje. I mislim da ćemo tada kao društvo biti svi sigurno zadovoljni. Evo, dijelim sreću i zadovoljstvo koje mi imamo na ovom treningu koji radimo sa djecom. Tako da moja poruka evo i drugima da se oslobode, da naprave ove sekcije, da daju taj svoj doprinos, da slijede naš primjer. Apsolutno. Gospodine Vukoviću, sad ćemo vas na trenutak izmjestiti iz te lagodne pozicije zaslužene šampionske, naravno, i premjestiti u poziciju predsjednika jednog judo kluba Borac. Organizaciono, koliko vam savez pomaže, koliku podršku imate lokalnih, republičkih vlasti, ostalih klubova i šta bi trebalo unaprijediti? Pa ništa, prije svega zahvalio bi se još uvijek aktuelnom predsjedniku Judo saveza Republike Srpske Ognjenu Pavloviću na nesebičnoj podršci kako projektno, tako i vizijom. Također zahvalio bih se Ministarstvu omladine, porodice i sporta na čelu sa ministricom i na čelu sa pomoćnikom ministra Marijom Đuranom koji je zadužen za sport. Imamo dobru podršku. Također u osnovnom smo programu sufinanciranja programskih aktivnosti sportskih vezano od strane grada Banja Luka. Tako da trenutno, evo, kao što je profesor Šikman rekao, mi stvarno radimo fino, tatami smo obezbijedili iz ličnih sredstava, kimona smo također obezbijedili iz ličnih sredstava. Jednostavno mi volimo judo i živimo judo. Judo je sport za sve i na taj način pomažemo djeci u njihovom psihomotornom razvoju. Znači. Evo, gospodine Vukoviću, već smo to pominjali, ali koliko bi bilo značajno da odete na svjetski šampionat u Abu Dhabi i koje su prepreke eventualno u ovom času? Može li se desiti da na neki način neko zakaže u tom lancu? Pa znate kako, mene zdravlje dobro služi. U vrhunskoj sam fizičkoj i mentalnoj formi. Zreo sam čovjek. Problem su naravno uvijek određene financijske prirode. Sam let do Abu Dhabija i boravak u oficijalnom hotelu i učešće, sama taksa učešća svjetskom prvenstvu košta određene iznose. Sada, ali oprostite, ako ste šampion u evropski šampion zapravo, zar to ne ubrzava javljanje i naših institucija i sponzora i svih drugih, jer znaju u šta ulažu i kome se djelimično revanširaju za ove uspjehe? Znate kako, ovo je sad neka nova dimenzija. Ja još uvijek nisam se zvanično obratio kao evropski šampion. Ja se, do sad nisu propustili
propustili da nam dadnu određenu novčanu podršku. Tako da se nadam da će i podrška institucija biti i ovaj put na vrhunskom nivou, iz prostog razloga što ja na ovaj način ne predstavljam samo svoj klub, predstavljam naš grad Banja Luku, predstavljam našu Republiku Srpsku i jednostavno to je jedna sjajna poruka, opet ponavljam, mladim generacijama da se bavi sportom. Apsolutno. Gospodine Vukoviću, mnogo hvala na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske, da se što češće viđamo ovakvim povodima, a i nižeg nivoa, jer teško je odbraniti ovakav vrhunac kada je riječ o takmičenju na najvišim takmičenjima. Hvala vama i vašim gledalcima. Hvala mnogo. Gospodine Šikman, da rezimiramo samo ovaj razgovor, isto pitanje i za vas kao i za predsjednika kluba, kada je riječ o logistici, podršci, šta bi trebalo unaprijediti, čime ste zadovoljni? Pa mi smo, da kažem, zadovoljni do sad kako klub funkcioniše, zadovoljni sa načinom na koji je organizovan rad i tako dalje. Naravno, da bi unaprijedili klub, da bi unaprijedili broj treninga i tako dalje, potrebno bi bilo da stvorimo i određene preduslove, oni su materijalno-tehničke prirode. I smatramo da je rad najbolji način da dostignemo te, jer siguran sam da će naše institucije koje su i do sad prepoznavale, da će prepoznati. Znači, sada je sve do nas da radimo marljivo, da stvaramo šampione, da osvajamo medalje, a ja sam zaista siguran i u to ne sumnjam da ćemo imati i adekvatnu podršku, a ovo je najbolji način da sport kao jedan vrstu društvene djelatnosti širimo i da djecu više viđamo u kimonu, u tatami, u drugim sportovima, a manje za konzolama i video igricama. Evo, to je možda jedan od najvećih benefita u današnje vrijeme sporta. Profesore Šikman, i vama kao i gospodinu Vukoviću, šampionu Vukoviću, velika zahvalnost što ste se odazvali pozivu Televizije Republike Srpske i upravo u našem jutarnjem programu predstavili ovaj veliki rezultat. Hvala vama, zaista i ova medijska podrška puno znači. Hvala još jednom.